Tehér Karabas és Kosovo-Garamba. Ušao u ringu i Medinja Sretena Kovačevića. Sad se snima, sad ću... Srdi. Yes, yeah. Čovjek u Dunav i otići. Bubni ga odmah. Znači gdje si jedan pametan. Dajem u vrata! Čuvaj leđa, čuvaj leđa! Lagano i Medonja i Jelenko pokušavaju
ali ovdje bi moglo biti i do malo žešće borbe. Evo mu stolca. Evo stolca. Lopta okrugla 90 minuta. Bravo, Bero, bravo! Igri ruku, Bero! U toku su pregovori za zdravljenu šampiona Balkana srednje kategorije Aca Matara. Ubrzo ćete čuti biti obavještenih dječjih zdravljenja. Pehar ponijeti. Prelazni pehar došao je 16.7. u ruke Aca Matara. U bronzanom majdenu pobjedio je Brizana. Do tadašnjeg šampiona u vlasništvu Ante Budimira Čanija i Ivana Bači. Prelazni pehar je sada u bronzanom majdenu. Da vidimo šta će ovdje biti, da li Jelenko ili Medonja. Ovo je druga borba, ima pet borbi u ovom krugu. Peta je sultan. Tako je. Gdje si Aco Matara? Ajme, sultane! Koliko stavimo? Slon se malo sretu. Sretu! Levo, desno malo. Sve sportske manifestacije su dobre namjere, naravno u sportskom duhu, kao i naše koride, uvijek su tu. Evo mi, začuvajte se na majko Nane, malo pazite se, evo Mera će to prekinuti. Pišemo pobjede, tako, Kike. Kome? Jelenko, Edina, Dubice, Mero Mereviće. Mero Merević je tu. Počeo sam reći što se tiče manifestacija od...